od kada datira i šta predstavlja kumstvo kod Srba. Kumstvo datira od preprimanja hrišćanstva. U prvim vjekovima hrišćanstva krštavali se odrasli ljudi. Ko sve može ako ne može biti kum? I koje sve vrste kumstava postoje? Kum na venčanju nije isto što i kum na krštenju. Da li se kumstvo uvijek nasljeđuje i u kojim slučajima se ono može raskinuti? Saznat ćete u novom izdanju Kvadrature kruga.